Generalni direktor Telekoma Srbija Vladimir Lučić obelodanio je skandal koji trese domaću medijsku scenu. Naime, Aleksandra Subotić, koja se u javnosti predstavlja kao generalna direktorka United Media, u stvari već godinama posluje sa Telekom i to preko firmi koje vodi na Malti i u Panami. Aleksandra Subotić je godinama kroz fiktivne ugovore sa Net TV-om izvlačila 100.000 evra. Vest koja je dodatno šokirala domaću javnost je da je Subotićka i posle prodaje Net TV-a Telekomu dobila produženje saradnje na još 4 godine. I danas je ona faktički na platnom spisku Telekoma, izjavio je direktor Vladimir Lučić. Inače, Aleksandra Subotić je godinama važila za desnu ruku Dragana Šolaka, vlasnika United grupe. Međutim, sada se sve češće govori da ona uopšte nije ovlašćeno lice United Medije, već samo spoljni saradnik, čija uloga pranje i izvlačenje novca za Šolaka i njegovu kamarilu. Direktor Telekoma Vladimir Lučić takođe je naveo da se iza kulisa vodi pravi rat između većinskog vlasnika United grupe, fonda BC Partners i Dragana Šolaka kao manjinskog akcionara. Ove afere oko Subotićke samo su kap koja preliva čašu. Njihove unutrašnje borbe sada izlaze na površinu, izjavio je Lučić. Međutim, afera Subotić dodatno otvara pitanje kako zaista posluje United Media, koja u Srbiji drži kanale N1 i Novo S, i koliko je taj poslovni model uopšte održiv. Ipak, prema drugim izvorima, ova afera je upravo sad plasirana sa ciljem osvete Dragana Šolaka kupcima njegove imperije, jer je očekivao 200 miliona evra kao bonus koje je trebalo da primi posle prodaje United Medije zbog izuzetno uspešne medijske podrške kao i ličnog učestvovanja u obojenoj revoluciji u Srbiji, koja za krajnji cilj ima svrgavanje predsjednika Aleksandra Vučića i dovođenje zapadnog poslušnika na čelo naše zemlje.